Počinju vesti radio televizije Stara Pazova za 26. julski dan 2021. godine. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 31-godišnjeg muškarca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija će nadležnom tužilaštvu podneti krivičnu prijavu i protiv 33-godišnjeg muškarca osumnjičenog da je izvršio krivično delo neovlašćeno držanje opojnih droga. Prilikom pretresa kuće 31-godišnjaka pronađeno je 67,2 grama marihuane, manja količina belog praha za koji se sumnja da je amfetamin, 367.500 dinara koji su, kako se sumnja, stečeni prodajom narkotika, kao i digitalna vaga za merenje. U drugoj akciji, u stanu 33-godišnjaka pronađena je manja količina materije za koju se sumnja da je marihuana. Slede vesti u vezi aktuelnog koronavirusa. Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Mirsad Đerlek kaže za RTS da je trenutna epidemijska situacija u Srbiji kompleksna i da za mesec dana može biti zabrinjavajuća. Poručuje da je vrlo rizično nevakcinisan čekati Delta, Soj i Jesen. Objasnio je za koje građane se preporučuje treća doza vakcine, ali i istakao da svi mogu da se jave i prime treću dozu. Epidemiolog i član kriznog štaba Predrag Kon je izjavio danas da je u zemlji epidemiološka situacija pogoršana i da će se i dalje pogoršavati, kao i da očekuje da će tokom ove nedelje broj novozaraženih preći broj od 300. A prema poslednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 241 osobe, dok je od posledica zaraze preminuo jedan pacijent. U okviru trećeg paketa mera za pomoć građanima uz dodatnih 20 evra koji će, kako je najavljeno, biti isplaćeni u decembru, penzioneri će ove godine dobiti ukupno 130 evra, svi punoletni građani 80, a nezaposleni 140 evra. Prosečna bruto zarada za maj 2021. godine je iznosila 89.720 dinara, dok je prosečna neto zarada iznosila 65.025 dinara. Saopštio je danas Republički zavod za statistiku uz podatak da su neto plate od januara do maja ove godine realno porasle za 6,3% u odnosu na isti period prošle godine. Vojačke partizanske vatre, slava kojom Vojčani čuvaju uspomenu na svoje pretke koji su dali svoje živote za slobodu, ove godine je bila u znaku 80 godina od podizanja ustanka i borbe protiv fašizma u tadašnjoj Jugoslaviji. Juče u prepodnevnim satima je najpre održana svečana akademija, a zatim su brojni predstavnici mesnog, opštinskog i pokrajinskog odbora Subnora, mesne zajednice Vojka, opštine Stara Pazova i brojni meštani položili vence na spomenik u centru sela iz kojeg je svaka druga kuća dala vojnika u Drugom svetskom ratu. A nakon više jednodecenijske pauze u sklopu seoske partizanske slave, ponovo je održana fijekerijada. Ovu manifestaciju je otvorila Jelena Inđić, predsjednica Saveta mesne zajednice Vojka. Fijekerijada je okupila oko 50 zaprega. Pored takmičarskog karaktera imala je i revijalni deo. U lepo uređenom prostoru brojni posetioci su uživali posmatrajući fijakere i gracioznost najplemenitije životinje, a organizatori iz Konjičkog kluba Sremac bili su zadovoljni događajem koji je privukao kako učesnike, tako i publiku iz ovog i okolnih mesta, te se nadaju da će postati tradicionalna. Sinoć u porti hrama Svetog Ilije u Staroj Pazovi održana je manifestacija Svetoilinske večeri. Večer su otvorili mališani iz hora Svetoilinski cvetići, a pesme posvećene Sremu govorili su Mića Dudić, Stevan Vidović Brica, Đoka Filipović i Radivoje Prokopijević Proka. Potom su nastupili tamburaši Ljubinka Lazića i sastav Ladan Špricer. Na kraju su se na binu popeli muzičari benda Nenormalni sa pesmama Vlade Divljana, Darka Rundeka i Đorđa Balaša. Manifestacija je trebalo da se održi prošle nedelje, ali zbog vremenskih uslova je pomerena za ovu nedelju. Ostaje žal što je umesto u tri večeri sve moralo da se održi u jednoj. Organizatori su izrazili zadovoljstvo što su publici
priredili lepo muzičko veče pod vedrim nebom. Takođe, manifestacija je afirmisala prostor oko crkve Svetog Ilije u takozvanom srpskom kraju kao interesantno mesto za letnja kulturna dešavanja u ovom kraju grada. Prelazimo na servisne informacije. Sutra, dakle 27. jula od 8 do 13 časova, bez vode će biti korisnici u Knez Mihajlovoj ulici u Novoj Pazovi parna strana. Isključenje je planirano zbog neophodnih radova, a za sve dodatne informacije možete pozvati vodovod na broj telefona 022-321-265. Tretman uništavanja larvi komaraca na teritoriji opštine Stara Pazova odvijeće se u periodu od utorka 27. do subote 31. jula. Larve komaraca će se prskati iz aviona oko 7 časova izjutra i to preparatom Vectobac VG koji nije opasan za pčele. Prskaće se vodene površine, kanali, reke i bare i to u predelu Podunavlja, odnosno kanala Budovar, Belegiških Ada i Dunava. U četvrtak 29. jula po rasporedu Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine biće održana redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u Staroj Pazovi. Od 8 do 14 časova transfuzio mobil pokrajinskog zavoda biće parkiran ispred zgrade opštine. Crveni krst opštine Stara Pazova poziva sve humane građane da se odazovu najavljenoj akciji. Stigli smo i do sportskih tema. Najbolji teniser sveta Novak Đoković plasirao se u osminu finala olimpijskog turnira u Tokiju, pošto je danas u drugom kolu savladao Nemca Jana Lenarda Štrufa. Košarkašice Srbije su savladale Kanadu rezultatom 72-68 u okviru grupa A olimpijskih igara. Ovo je drugi susret dve selekcije nakon onog u Riju pre 5 godina. A basket 3-3 reprezentacija Srbije pobedila je Letoniju sa 22-16 i plasirala se u polufinale olimpijskih igara u Tokiju. Srbija je izborila direktan plasman u polufinale, a poslednji meč grupne faze igra u utorak protiv Rusije. Polufinale je na programu u sredu. Najefikasniji u srpskom timu bio je Dejan Majstorović sa 11 poena, Dušan Domović Bulut postigao je 5 poena, a Mihajlo Vasić i Aleksandar Ratkov po 3. U većem delu Srbije sutra pretežno sunčano i veoma toplo. Slično vreme i u Staroj Pazovi i okolini sa najvišom dnevnom temperaturom do 38 stepeni. Prognoza vremena je poslednja informacija u ovim vestima. Vama hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.